Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine stigli u Beograd sutra svečani doček ispred Palate Srbije i zvanični sastanci sa državnim vrhom. Plenković u Mostaru poručio, Hrvatska prihvata presudu, nezadovoljni što nisu imali priliku iznijeti argumente na njene dijelove. Predstavnici SDP-a i DF-a sa predstavnicima parlamentarnih stranaka u Federaciji o izbornom zakonu. Palestinske frakcije najavile 3 dana gnjeva zbog najave odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa da prizna Jerusalem kao glavni grad Izraela i da tamo preseli ambasadu SAD-a. Dobro večer, gledate Dnevnik 3. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Mladen Ivanić, stigli su u Beograd gdje ih je dočekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je za BH delegaciju priredio večeru te je uslijedio neformalni razgovor. Za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine sutra će biti priređen svečani doček ispred Palate Srbije gdje će biti održani razgovori sa predsjednikom. Čović, Izetbegović i Ivanić razgovarat će i sa premijerkom Srbije Anom Brnabić, a zvaničnu posjetu završit će u popodnevnim satima sastankom sa predsjednicom Skupštine Majom Gojković. Republika Hrvatska je partner i prijatelj Bosne i Hercegovine i to smo mnogo puta dokazali, poručuje predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković nakon sastanka održanog u Mostaru sa predstavnicima političkih stranaka okupljenih u Hrvatski narodni sabor. Govorilo se između ostalog i o presudi Herceg-Bosanskoj šestorci. Nakon sastanka su i Plenković i predsjednik HNS-a Dragan Čović rekli da je potrebna relaksacija odnosa između dvije zemlje, ali i među narodima unutar Bosne i Hercegovine. Za hrvatskog premijera dileme, kaže, nema. Zemlja čiju vladu vodi prihvata i Međunarodni krivični sud i presudu Prliću i ostalima. Negodovanje se objasnio je odnosi na činjenicu da Hrvatskoj tokom procesa nije bilo dozvoljeno u svojstvu prijatelja suda oglasiti se o određenim kvalifikacijama. Govorimo o takozvanom udruženom zločinačkom pothvatu. Onda u tom kontekstu mi možemo reći da nismo zadovoljni što taj status nismo dobili, što se argumenti koje smo htjeli iznijeti nisu mogli na odgovarajući način niti čuti. Izrazio je Plenković sućut prema žrtvama zbog zločina navedenih u presudi, ali i svih zločina počinjenih prema bilo kojem narodu u Bosni i Hercegovini. No istovremeno ideju logoraša da od Hrvatske traže odštetu zbog vremena provedenog u logorima HVO-a odbacuje kao neosnovanu. Ovo nije bila presuda koja se odnosila na odgovornost država, nego pojedinaca. Ne vidim na koji način bi se iz ovoga mogao naći pravni temelj za takve procese. No temelj za procese je, čini se, našao Dragan Čović, doduše ne prema Hrvatskoj, nego prema vlastitoj zemlji. Ja ću i danas evo javno pozvati sve logoraše u Bosni i Hercegovini, bez obzira u čijem su logoru bili na prostoru Bosne i Hercegovine, da tuže Bosnu i Hercegovinu, jer sve ono što se dešavalo u Bosni i Hercegovini na kraju je ugrađeno u Bosnu i Hercegovinu koju prepoznajemo kroz Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu. I koja, upozorio je Čović, niti je do kraja zaživjela kao pravna država, niti primjenjuje jednaka pravila za sve svoje građane, pa ni u slučajevima ratnih zločina. Insistirat ćemo da se optužnice koje su i do sad izdane protiv predstavnika Hrvatskog vijeća obrane donose po istim zakonima kako se donose za predstavnike drugih naroda u Bosni i Hercegovini. Dotakle su se tako dvije delegacije priče o ustavnoj jednakopravnosti BH Hrvata. Izmjene izbornog zakona će u tom kontekstu biti fokus djelovanja i jedne i druge strane, kazali su i Plenković i Čović. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović sastala se u Njujorku sa generalnim sekretarom UN-a Antonijom Guterešom. Za hrvatske medije je izjavila da je generalni sekretar UN-a rekao da je svaka presuda Haškog suda presuda pojedincima, a ne državama. Hrvatska predsjednica će sutra učestvovati na tematskoj sjednici Savjeta bezbjednosti UN-a posvećenoj radu Haškog suda. Nakon sastanka SDP-a i DF-a o njihovom zajedničkom prijedlogu federalnog zakona koji reguliše izbor u predstavničkom i Domu naroda federalnog parlamenta, stiže uvjerenje da bi navedeni zakon mogao biti usvojen. Podržali su ga Stranka za BiH i Naša stranka, dok iz SDA ističu da će konačan sud dati poslanici ove stranke kada prijedlog stigne na dnevni red. Za HDZ BiH je sporan izbor u Dom naroda federalnog parlamenta koji mora biti regulisan državnim zakonom. Prvo su u centralu SDP-a došli predstavnici Stranke za Bosnu i Hercegovinu koji, kao i Naša stranka,
pružaju punu podršku prijedlogu SDP-a i DF-a o broju izbornih jedinica i broju mandata u federalnom parlamentu. Time bi, kako kažu SDP-u i DF-u, bila implementirana presuda Ustavnog suda BiH po apelaciji Bože Ljubića. Mi znamo da ovaj zakon ide nekako ispred federalnog zakona, da ide ispred državnog zakona, ali zašto neke i pozitivne stvari ne podržati, tako da što se tiče Stranke za Bosnu i Hercegovinu, mislim da se može računati na naše glasove. Mi ne mislimo da je ovo savršeno rješenje, međutim, suočeni sa političkim pragmatizmom u smislu da postoji HDZ-ov prijedlog, smatramo da je ovaj prijedlog puno bolji, da je puno bolji za Bosnu i Hercegovinu i naša stranka će ga podržati. U SDA ističu da federacija ima pravo zakonski regulisati oblast biranja u oba doma federalnog parlamenta, no potrebno je sada napraviti hijerarhiju sa državnim zakonom da ne bi došlo do određene povrede zakonskih akata. Konačnu riječ o prijedlogu SDP-a i DF-a donijet će zastupnici u federalnom parlamentu kada on bude uvršten na dnevni red. Zakon kojeg su uputile DF i SDP je utemeljen na principima na kojima je SDA utemeljila svoj prijedlog zakona. Nama su rješenja po svom sadržaju prihvatljiva. Ostalo je nekoliko pitanja koja se tiču hijerarhije pravnih akata koja se u daljnoj proceduri moraju razriješiti. Za HDZ BiH ovaj prijedlog je prihvatljiv u kontekstu zastupničkog doma, ali ne i za federalni dom naroda. Kažu, dom naroda treba regulisati državnim zakonom, a podsjećaju i na prijedlog stranaka okupljenih oko Hrvatskog narodnog sabora, koji je usvojen u Državnom domu naroda i svoju sudbinu čeka u zastupničkom domu. Ono što mi očekujemo da se na državnoj razini kroz izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, gdje je to i do sada bilo pozicionirano, riješi to ključno pitanje izbora izaslanika za Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine, samim time i Doma naroda države. Domaćini sastanka optimistični su da će njihov prijedlog biti usvojen. Pozivaju da se što prije stavi na dnevni red federalnog parlamenta i to prije kraja godine, da bi bio usvojen prije početka predizborne kampanje. Svjesni smo mi da HDZ ima određene primjedbe i sugestije na sastav Doma naroda, ali upravo zbog toga kažemo da takav jedan zakon treba uputiti u parlamentarnu proceduru i da će se u toj parlamentarnoj proceduri iskristalizirati stavovi i doći jednom konstruktivnom diskusijom do kvalitetnih zaključaka. Podsjećamo, navedeni prijedlog SDP-a i DF-a podržao je SBB, a ranije su održani sastanci sa predstavnicima OSCE-a i američke ambasade u našoj zemlji. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja regije koja godinama gubi milione iz bespovratnih fondova Evropske unije za poljoprivredu. Poljoprivreda je dio strategije ruralnog razvoja Bosne i Hercegovine, na koji je juče, kao jedan od uslova za dalje evropske integracije, ukazao Johannes Hahn, Evropski komesar za proširenje i politiku susjedstva. Evropski komesar nije slučajno pomenuo strategiju ruralnog razvoja Bosne i Hercegovine i pozvao političare da je usvoje. Evropska unija planira budžet za oblasti i strategije, a to su poljoprivreda, ruralni razvoj, sigurnost hrane, veterinarstvo i fitosanitarna kontrola. Bosna i Hercegovina je do 2013. iz bespovratnih fondova Evropske unije uzela oko 26 miliona eura. Za poljoprivredu nije izdvojen ni euro, jer institucionalno nije spremna za povlačenje sredstava. Nepostojanje ovakvih strateških dokumenata ne podrazumijeva samo nemogućnost korištenja sredstava iz fondova Evropske unije, već građanima uskraćuje nova radna mjesta i zapošljavanje. Nova radna mjesta i zapošljavanje će još čekati, ako je suditi po izjavi ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Ja sam i komesaru Hanu rekao da ispada kao da su ovo strategije Mirka Šarovića i da ću ja u neko vrijeme da prestati da pričamo o tim strategijama koje nisu interes svih. Hahn se sastao sa političkim liderima. Nekima je čak sastanak bio deprimirajući. Svakako nekonstruktivan za predsjednika Republike Srpske, entiteta koji još nije dao zeleno svjetlo za strategiju. Ako se ova prilika propusti u 2017. BiH će tek 2021. godine biti uzeta u razmatranje za IPA 2 sredstvo u ovoj oblasti. Zbog politike još nema ni državne platne agencije i tijela za koordinaciju u poljoprivredi, a da bi sve to funkcionisalo i da bi se strategija primijenila, mora se provesti poljoprivredni popis 2020. i 2021. u skladu sa regulativom Evropske unije. Popis poljoprivrede će nam dati dosta kvalitetnih podataka iz te oblasti, kao što je recimo, ako ništa, broj gazdinstava,
strukturu poljoprivrednih gazdinstava, da će nam stanje radne snage u poljoprivredi. I kako govoriti o bilo kakvoj strategiji kada je u Bosni i Hercegovini posljednji cjeloviti samostalni popis poljoprivrede proveden u okviru poljoprivrednog popisa Jugoslavije 1960. A na ovo pitanje upitniku Europske komisije nema odgovora. U Banja Luci je otvorena nova zgrada osnovnog suda i obnovljena zgrada okružnog suda, čiju je izgradnju i obnovu finansirala Evropska unija. Za ovaj projekat osigurano je više od 2,5 milijuna eura kroz projekat pristupne pomoći. Zgradu je otvorio šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark. Postoje uslovi za nesmetan rad pravosudnih institucija, ali je neophodno dosljedno provoditi vladavinu prava, jedna je od glavnih poruka. Nezavisno je profesionalno pravosuđe koje osigurava realizaciju, ostvarivanje pravde za njene građane je suština bilo kojeg demokratskog društva i naravno jedna je od suštinskih vrijednosti Evropske unije. Iako su entitetski čelnici naveli da se zalažu za vladavinu prava i za evropske integracije te za nezavisno pravosuđe, ponovili su i neke ranije stavove. Mi imamo ozbiljne prigovore na pravosuđe i stavili su ono na nivou Bosne i Hercegovine. Prije svega smatramo da to nije urađeno u skladu sa Ustavom i da tu treba da se obave ozbiljni razgovori kako bi se to moralo i dovelo ono što pričamo o vladavini prava. Ambasador Wigemark ukazao je na važnost poštovanja odluka svih sudova. Uključujući i međunarodne sudove. Odluke sudova vam se mogu sviđati ili ne sviđati, ali ono što je najvažnije je da ih poštujemo. Tokom boravka u Banja Luci, ambasador Wigemark poručio je da nije trenutak za svađe i rasprave koje blokiraju evropske procese u Bosni i Hercegovini. Palestinske frakcije najavile su 3 dana gnjeva zbog najave odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa da prizna Jerusalem kao glavni grad Izraela i da tamo iz Tel Aviva preseli ambasadu Sjedinjenih Američkih Država. Trump je obavijestio predsjednika Palestinske samouprave Mahmuda Abasa i jordanskog kralja Abdullaha o planu preseljenja. Visoki američki zvaničnici rekli su da će Trump najvjerovatnije sutra priznati Jerusalem kao glavni grad jevrejske države, ali da će preseljenje ambasade odgoditi za još 6 mjeseci. Palestinski zvaničnici najavili su da će prekinuti sve kontakte sa Sjedinjenim Državama ako američki predsjednik Donald Trump prizna Jerusalem kao glavni grad Izraela, te ističu da bi taj potez označio kraj napora o ponovnom pokretanju mirovnih pregovora. Upozorenje Trumpu stiglo je i iz Turske. Predsjednik Recep Tayyip Erdogan kazao je da će njegova zemlja biti primorana prekinuti diplomatske odnose sa Izraelom ako Sjedinjene Države priznaju Jerusalem kao prijestornicu Izraela. Jeruzalem, gospodine Trump, je crvena linija za muslimane. Dok rane palestinskog naroda i dalje krvare, donošenje takve odluke nije samo kršenje međunarodnog zakona, već i težak udarac na ljudsku savjest. Na teške posljedice eventualne Trumpove odluke upozorila i Evropska unija te Arapska liga. EU podržava nastavak značajnog mirovnog procesa koji vodi ka dvodržavnom rješenju. Vjerujemo da se mora izbjeći bilo kakva aktivnost koja ugrožava te napore. Pregovorima se mora pronaći način na koji bi se mogao riješiti status Jeruzalema. Želimo poslati jasnu poruku američkoj administraciji da jedan tako opasan korak, premještanje američke ambasade u Jeruzalem, može prouzrokovati posljedice u cijeloj regiji. Izrael je zauzeo arapski istočni dio Jerusalema u ratu 1967. godine. Kasnije je anektirao tu oblast i proglasio čitav Jerusalem za svoj glavni grad. Taj potez nije priznat u međunarodnoj zajednici, a Palestinci žele da Jerusalem bude glavni grad njihove buduće države. Trump je tokom svoje kampanje više puta obećao da će priznati Jerusalem kao glavni grad Izraela i tamo iz Tel Aviva premjestiti američku ambasadu. Američki državni sekretar Rex Tillerson izrazio je čvrstu posvećenost SAD-a NATO-u i sporazumu alijanse o zajedničkoj odbrani. Na početku sastanka sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom rekao je da su mnoge članice NATO-a iskazale jaču posvećenost alijansi ne samo riječima već i novcem, što je, kako je rekao, veoma važno američkom predsjedniku Donaldu Trumpu. Stoltenberg je istakao da cijeni snažno liderstvo Washingtona u mnogim važnim pitanjima za alijansu, kao i zbog činjenice da Sjedinjene Države pojačavaju svoje prisustvo u Evropi. U nastavku i ostale vijesti iz naše zemlje. Uoči sutrašnje sjednice predstavničkog doma na kojoj će se naći nacrt zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, Unija samostalnih sindikata Policije Federacije BiH podsjetila je da im je ovo rješenje neprihvatljivo.
Tvrde, penzije bi im bile niže za 25 do 30% i traže da se njihov problem riješi kroz amandmane. 40-ak penzionisanih rudara rudnika mrkog uglja Zenica protestovalo je pred vladom Federacije BiH, jer ni 7 mjeseci nakon što su poslani u penziju zbog neuplaćenih doprinosa ne mogu ostvariti to stečeno pravo. Na sastanku sa resornim federalnim ministrom Nervinom Đidićem obećano je rješenje u roku od 30 dana. U popodnevnim satima prekinuta je obustava rada u rudniku mrkog uglja Abid Lolić u Travniku, a proizvodnja je nastavljena večeras. Postignut je dogovor između rudara i uprave rudnika Abid Lolić, ostaje na snazi ranije dogovorena satnica od 2,4 marke, ali u narednom periodu potrebno je poduzeti zajedničke mjere s ciljem stabilizacije i povećanja proizvodnje. U našoj zemlji još postoji veliki broj interno raseljenih osoba i izbjeglica kojima je potrebna ne samo hrana, već i dostojan smještaj, zdravstvena njega i zaposlenje. Više od 20 godina nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, vlasti na svim nivoima rade na rješavanju pitanja dugotrajne raseljenosti. Analiza UNHCR-a pokazala je da među povratnicima u Bosni i Hercegovini trenutno ima oko 47.000 onih kojima je potrebna pomoć u pogledu održivosti, što podrazumijeva između ostalog ekonomsko osnaživanje i infrastrukturu. Navedeni broj osoba daje dovoljno argumenata da se svi mobiliziraju i pomognu povratnicima da bi njihov povratak na ranija prebivališta bio osiguran, kazala je ministrica za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Ključni problem u procesu povratka u Bosni i Hercegovini jeste što nismo u ranijem periodu više pažnje posvetili održivosti povratka, odnosno nismo shvatili tu realnost da samo krov nad glavom nije dovoljan da bi povratak bio i održiv. UNHCR ukazuje da u Bosni i Hercegovini postoji još veliki broj ugroženih, interno raseljenih osoba i izbjeglica kojima je potrebna osnovna podrška, kao što je pristup smještaju, zdravstvenoj njezi i izvoru prihoda. Iz tog razloga smatramo da je potrebna pravedna, ažurirana lista i baza podataka svih potreba po kojima će biti određeni prioriteti pojedinaca i zajednica. Zaključeno je da organi vlasti u Bosni i Hercegovini na svim nivoima moraju mnogo uložiti u pravilno upravljanje podacima te pravilno usmjerenu procjenu da bi mogli usvojiti planove koji će zaista odražavati stvarne potrebe ljudi u zajednicama. U Sarajevu je otvoreno prihvatilište za djecu bez roditeljskog staranja koje omogućava hitni ili privremeni smještaj djece i mladih do pronalaženja primjerenog oblika zbrinjavanja. Usluga je prvenstveno namijenjena djeci od 5 do 18 godina. Korisnici usluga prihvatilišta mogu biti djeca koja privremeno ili trajno ostaju bez adekvatnog roditeljskog staranja, djeca zatečena u skitnji i prosjačenju, izložena radnoj eksploataciji i drugi vidovi zloupotrebe djece. Steći će se uslovi da ovu djecu, da djeca budu u hraniteljskim porodicama, odnosno u porodičnom okruženju, a ne u ustanovama zatvorenog tipa. Korisnik je u prihvatilište smješta nadležna služba socijalne zaštite po preporuci organa pravosuđa, MUP-a ili djeca mogu samostalno doći. Služba socijalne zaštite je dužna izvršiti pripremu korisnika za smještaj, dostaviti potrebnu dokumentaciju kao i pružiti podršku u daljem zbrinjavanju djeteta sukladno kapacitetu prihvatilišta. Kapacitet 12 djece, različitog spola, imamo pripremljene dvije sobe za djevojčice, dvije sobe za dječake, sa svim potrebnim interijerom i sa svim potrebnim prostorijama. Češka Republika i naša ambasada ima doprinos, mi smo finansirali smo neke krevete, vrata, pločice i posteljinu za ovu kuću kao opremu za ovu kuću i mi smo vrlo zadovoljni da možemo pomoći. Koncept rada dječjeg prihvatilišta je da u tijeku 3 mjeseca nađu adekvatan smještaj, odnosno hraniteljsku obitelj. Cilj otvaranja prihvatilišta je unaprijediti sistem socijalne zaštite djece bez roditeljskog staranja u kantonu Sarajevo, osigurati najbolju brigu za djecu i mlade uz što kraći boravak u domu. Gledali ste Dnevnik 3. U nastavku prognoza vremena i sport. Ugodna noć. Sutra u jutarnjim satima u centralnim i istočnim područjima Bosne bit će pretežno oblačno. U ostatku dana doći će do postepenog razvedravanja. U ostalim područjima naše zemlje sunčano uz malu oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnje temperature zraka od -4 do 6,
a dnevne od 3 do 11 stepeni. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine umjereno oblačno, najviša dnevna temperatura zraka oko 4 stepena. U četvrtak sunčano uz malu oblačnost, a u petak umjereno do pretežno oblačno sa kišom u Hercegovini. Temperatura će dostizati maksimalnih 12 stepeni na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.